Ćao svima, moje ime je Filip i dobrodošli u novi video. U današnjem videu ću vam pokazati kako da instalirate najnoviji Windows 11 na računar. Imajte u vidu da Windows 11, tačnije zvanična verzija ovog operativnog sistema, izlazi tek za nekoliko meseci i da će ista biti dosta zahtevnija od njenog prethodnika Windowsa 10. Da bi vaš računar mogao da pokrene Windows 11, morate da skinete aplikaciju PC Health Checker sa Microsoftovog sajta. Taj program će vam dati povratnu informaciju o tome da li vi imate uslova za instalaciju ovog operativnog sistema. Čak i da imate relativno jak kompjuter, šanse da pokrenete Windows 11 su veoma male. Zato morate otići u BIOS kako biste enablovali TPM opciju koja uglavnom dolazi disablovana. Tek kada ste 100% sigurni da je TPM opcija enablovana i da je ostalo sve u redu, možete skinuti Windows 11. Da bismo instalirali Windows 11 na računar, bit će nam potreban ISO file, USB drive od najmanje 8 GB kao i program Rufus koji će nam služiti za pravljenje butabilnog USB-a. Najpre otvaramo Rufus, a potom će nam se pojaviti ovaj prozor. Pre svega potrebno je da izaberete odgovarajući ISO file, potom da unesete novi volume label i da pritisnete Start. Proces bootovanja traje između 5 do 10 minuta i zavisi od brzine računara i USB drive-a. Nakon izrade butabilnog USB-a potrebno je restartovati računar i nakon toga ući u BIOS. BIOS-u pristupamo pritiskom određenih tastera. To su uglavnom Delete, F12, F11, odnosno F2 tasteri. Nakon ulaska u BIOS, potrebno je otići na karticu Boot, te je potrebno podesiti da na prvom mestu bude USB drive. Kada se instalacija uspešno pokrenula, pojavit će nam se prozor u kom je potrebno izabrati jezik i region. Ja uglavnom pređem na sledeći korak i u sistemu kasnije sve podesim. Prvo će vas pitati da unesete ključ za aktivaciju operativnog sistema, a ukoliko ga nemate, odaberite opciju I don't have product key. Izaberite željenu verziju Windowsa 11, pri čemu je najbolje da odaberete Windows 11 Pro. Sada dolazimo do dela gde je potrebno izabrati particiju na kojoj će se Windows 11 instalirati. Moja preporuka je da ga instalirate na particiju na kojoj vam je bio i prethodni Windows. Kada setup odradi svoje, računar će se restartovati, a potom ćete primetiti novi Windows logo koji izgleda veoma slično Microsoftovom. Imajte u vidu da će tokom prvog restarta podizanje sistema trajati malo duže nego inače. Za početak izaberite državu, potom tastaturu koju želite. Takođe, možemo dodati i drugi layout tastature koji može biti srpska latinična, odnosno srpska ćirilična.
Ovdje se možete ulogovati kreiranjem offline naloga. Instalacija Windowsa 10 je završena. Sada je potrebno instalirati sve potrebne drajvere za zvuk, sliku, chipset i druge. To bi bilo sve za danas, nadam se da vam je ovaj video pomogao, a mi se vidimo u sljedećem. Obavezno u komentarima napišite koje funkcije na Windowsu 11 da isprobam u narednim klipovima. Pozdrav!